Značajnim radovima javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizaciju naseljeno mesto Jankov most i gradu Zrenjaninu unapredio je kvalitet života određenim porodicama. Gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura i direktor javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija Zrenjanin Predrag Bodiroga nedavno su sa generalnim sekretarijatom Vlade Republike Srbije potpisali ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji na izvođenju radova na izgradnji priključaka na vodovodnu mrežu i šahtova za smeštaj vodomera za romska i druga marginalizovana domaćinstva u naseljenom mestu Jankov most i u ulicama Mlekara prvi i drugi red u Zrenjaninu. Investitor radova je grad Zrenjanin, a izvođač javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija Zrenjanin, a ugovor je potpisan u okviru projekta smanjenje dodatne ranjivosti Roma, Romkinja i drugih marginalizovanih grupa izazvane pandemijom COVID-19 u 18 lokalnih samouprava. Radovi koji obuhvataju izgradnju ukupno 27 priključaka na vodovodnu mrežu i šahtova za smeštaj vodomera i to 18 u naseljenom mestu Jankov most i 9 u ulicama Mlekara prvi i drugi red u Zrenjaninu, a koji su izvođeni poslednjih nedelja, završeni su utorak 14. juna. Javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija Zrenjanin izražava veliko zadovoljstvo što je učešćem u realizaciji ovog projekta doprinela stvaranju boljih uslova za život 27 porodica iz marginalizovanih i osetljivih grupa. Ovakvim projektima u saradnji sa javnim komunalnim preduzećima može se pomoći marginalizovanim porodicama.